Jovanović u emisiji Magazin In šokirala je apsolutno mnoge. Inače, nedavno bila je fiktivna svadba u najgledanijem reality programu, a glavni akteri te fiktivne svadbe bili su Miona Jovanović i Stanislav Krofak. Međutim, ovoga puta Miona Jovanović napustila je najgledaniji reality program zajedno sa Majom Marinković, Aneli, Milenom i bilo je tu još naravno nekih učesnica. Sve u svemu, ona je dobila pitanje kojeg bi muškarca izabrala, a onda je izabrala Anđela Rankovića. Izbor je bio Anđela, to je naravno navelo javnost da komentariše po društvenim mrežama na šarenolik način i njenu odluku. Dok su neki bili u tom smislu bravo, Milena neka se odgovorila, drugi su komentarisali, evo i ona bi bila sa Anđelom, odmah su naravno jedva dočekali to kako bi stvorili neku i teoriju zavjere. Sve u svemu, 13. jula od 21 čas je super finale najgledanijeg reality programa kada ćemo napokon da saznamo ko će odnijeti ubjedljivu pobjedu i ko će biti pobjednik ili pobjednica najgledanijeg reality programa Zadruga 7 Elita. Ko će to biti pobjednik ili pobjednica, saznaćemo sve jer super finale je rezervisano za 13. juli od 21 čas samo na Pink televiziji.